الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Zaista neizmjerna hvala pripada samo uzvišenom Allahu Đalašanuhu, neka je salavat i salam na njegovog posljednjeg Božijeg poslanika, miljenika Muhammeda, alaihi salatu wasalam, na njegovu časnu porodicu, na njegove sinje, na ashaabe i na sve njihove žene, naše majke, prijednice u islamu, uvaženi džamaate, draga braću i sestre u islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, što nas je počastio da se i večeras u ovolikom broju sakupimo, da se družimo i da ove, da kažem, besjede ili ove nasihate imam čast i zadovoljstvo da podijelim sa vama. Što se tiče večerašnjeg hadisi šerifa, draga braću i sestre, svako od nas, da kažem, kada pristupa namazu i kada želi da se oduži Allahu Đalešanuhu, volio bi da to uradi na najljepši i najbolji mogući način. Da li mi zaista u svome imanu osjećamo slast i zadovoljstvo? Jesmo li zadovoljni onim s čima nas je Allah Đalešanu počastio? I kako to ostvariti, tu slast u imanu? Pa kaže se u jednoj predaji tamo, Salasu man kunne fihi vajada bihinne halavatel iman. Kaže, tri stvari kod koga se nađu, kaže, osjetit će slast imana. Prva stvar od ove tri jeste, kaže, da su mu Allah Đalešanu, njegov poslanik, draži od bilo čega. Subhanu. Vidite, na prvom mjestu kaže da smo Allah Đalešanu i njegov poslanik draži od bilo čega. Ja sam sinoć govorio u jednoj od predaja. Vi, da ne volite Allaha i njegovog poslanika, vi večeras ne biste došli ovdje. Ne bi vas nešto privuklo, ne biste došli ovdje. Ne bi vas oba su Allahu Đalešanu u rahmet i njegovog makfira da dođete ovdje. Zašto, subhanallah, draga braćo i sestre, ne volite Allaha i njegovog poslanika? Navećemo samo jedan primjer. Allahove Đalešanu dobrote i milosti prema nama. Kaže jedne prilike, kada čovjek bude doveden da odgovara za svoje greške na sudnjem danu. I bude stavljen pred Allaha Đalešanu, bude, kaže, odgovarao za svoja djela. I kada završi se s tim obračunom, kaže, onda će ga Allaha Đalešanu pozvati za jednog zastora, kaže, samog i budi, da bude tu. I onda će mu kazati, kaže, o robe moj. Kaže, jel da ti si počinio taj i taj grijeh kada te niko nije vidio? Ogriješi se prema meni kada te niko drugi nije vidio. Kaže, jesam, kaže, jesam ovaj gospodaru moj, kaže se čovjek, jesam. Učinio sam to gospodaru moj. Kaže Allah Đalešanu, subhanallah, poslušajte. Kaže, o robe moj, danas si došao i odgovarao za svoje grijehe. A neka znaš, kaže, da ću ti danas na sudnjem danu to i oprostiti. Subhanallah. Odveo ga, sakrio ga da za taj grijeh ne znaju drugi vjernici. Koji opet trebaju da dođu da odgovaraju za svoje greške. Znate što mene najviše boli? Koja rečenica? Kad zna Bog, nek zna i narod, nek ne zna narod. Nek ne zna narod. Ako ćemo po tome, kad zna Bog, nek zna i narod. Zašto svaki muškarac, mladić ili devojka, čovjek ili žena, kada javno počine blud, zašto to ne priznaju? Što onda svi kriju to? Ne, ne, onda smo svi dobri. Svi se povlačimo, niko. Svi smo čisti i svi živimo onako, jedno lagodnim životom. Allah će Allah nas sve vrijeme krije, subhanallah. Druga stvar. Prva je da smo Allah će Allah njegov poslanik draži od bilo čega. Druga stvar jeste da voli nekoga zarad Allaha i njegovog poslanika. Da voli nekoga zarad Allaha i njegovog poslanika. Koliko nam ovoga danas treba, subhanallah. Da nekoga zaista istinski zavolimo i da kažemo, toliko si im, brate moj, eto, dragi, mio, ne znam, eto, nešto me priliku, ja volim da budem u tvom društvu. Subhanallah. Mene, ružno možda što sebe uzimam za primjer, ali gospodar svih svjetova je počastio da se družim sa jednim kolegom, 9 godina smo. Mi se razilazimo u nekim vjerskim pitanjima, ali to nikada nije bio sebe ili uzrok da mi prekinemo svoje odnose. Nikada to nije bio uzrok da se nas dvojice razdvojimo. Kada su jedne prilike, volje za Allaha i poslanika, jedne prilike u ovom kontekstu ću kazati jednu predaju, danas je Ibn Malika, koji je došao u poslaniku, subhanallah, i kaže, kada njegova ga je majka dovela i kaže, Allahu poslaniče, ja ti njega dajem tu da ti bude na hizmetu. I ti, Allahu poslaniče, volio bi da ga odgojiš u dini islamu.
Kaže Anas ibn Malik, subhanallah. Kaže, nikada mi Allahu poslanik, kada se vratu wasalam, kada sam nešto uradio, nije mi rekao zašto si to uradio. Kada nisam nešto uradio, nikada mi nije rekao zašto to nisi uradio. Ili kada mi nešto uradio, kako ne treba, nikada me nije ukorio zbog toga. I kada su ga na samrtnoj postelji pitali, kaže, o Enese, kaže, šta ti je jedina želja? Šta ti je jedina želja? Kaže Enes ibn Malik, kaže, jedina moja želja. Kada dođem, kaže, na sudnji dan, i dođem, kad tamo ugledam svog poslanika, da mi Allah poslanik kaže, hodi Enesiću moj, kaže, sam da te jednom zagrnu. Eto, tu mi je želja. Pogledajte zašto su ashabi Allahu poslanika živjeli. Za jedan zagrlja, za jedno viđenje sa Allahom poslanikom na sudnjem danu. A zašto mi danas živimo? Da se što više svađamo. Da što više o jedni drugima ružno mislimo. E na to nam se svela na život. Na to nam se svela naša svakodnevnica. Znači, prva stvar, da mu Allah dželešanu poslanik budu draži od bilo čega. Da voli nekoga zarad Allaha njegovog poslanika. I treća stvar, kaže, da mrzi povratak u nevjerstvo kao što mrzi da bude bačen u vatru. Kao što mrzi da bude bačen u vatru. Ono što je bilo, draga moja braćo, to je prošlost. Allah dželešanu ostavljamo njemu, to su njegove sada, kažem, tendencije, da li će on oprostiti ili neće. Ali Allah milostivo oprostiće. Na nekoliko mjesta, na više mjesta u Kur'anu se spominje kako Allah dželešanu erhamur rahimin, najmilostiviji. Znate, ono bukvalno poslije najmilostiv, još od toga je milostiviji. Nego od majke prema svome djetetu, Allah dželešanu milostiviji prema nama. Subhanallah. Pa tako, da gledamo da uredimo svoj život. I kao što mrzimo da budemo bačeni u vatru, da isto tako mrzimo da neke grijehe činimo prema Allahu dželešanu. Pa molim gospodara svih svjetova da nas zaista počasti da ove tri stvari se usade u nama. Da se probude i da zaista osjetimo slast imana i da ako Bog da inša Allahu, kada inša Allahu ta'ala završimo barek Ramazan, da zaista izađemo sa ovom jednom nagradom, sa ovim jednim, da kažem bereketom. Molim Allah dželešanu da vas nagrađa za vašu pažnju i strpljenje. Selamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.